Ukrajinske snage spremaju se za novu ofanzivu na Hersonsku oblast, odvlačeći trupe na liniju fronta, saopštio je zamenik šefa administracije Kiril Stremousov. Tokom noći nastavljeno je granatiranje samoproglašenih Donjecke i Luganske narodne republike. Uzbuna za vazdušnu opasnost objavljena je ovog jutra na nekoliko oblasti Ukrajine, javili su lokalni mediji, a preneo je Sputnik. Kako se navodi, uzbuna je objavljena u Čerkaskoj, Poltavskoj, Hersonskoj i Dnjepropetrovskoj oblasti Ukrajine, kao i u delovima Donjecke narodne republike i Zaporoške oblasti pod kontrolom Kijeva. U međuvremenu, na severu Zaporoške oblasti stvaraju se utvrđena područja u vezi sa mogućim pokušajem ukrajinskih trupa da pokrenu ofanzivu, izjavio je član glavnog saveta administracije Zaporoške oblasti Vladimir Rogov. On je dodao da ukrajinske snage jačaju i liniju odbrane. Prema njegovim rečima, kijevske vlasti mogle bi da narede ofanzivu do 8. novembra, pokušavajući da prikažu snimke granatiranja i početak ofanzive kao, kako je rekao Rogov, svoj uspeh na vreme za američke izbore za kongres koji se održavaju u utorak.